Predmet pregovaračkog procesa sindikata rudnika u federaciji je usaglašavanje kompletnog sadržaja kolektivnog ugovora za uposlene u oblasti rudarstva. Okosnicu pregovora predstavlja zahtjev reprezentativnih granskih sindikata za povećanje najniže neto satnice sa 2,50 na 2,70 maraka, što bi proizvelo povećanje osnovice za obračun plaća u svim rudnicima uglja u federaciji. Ono što sigurno će uraditi reprezentativni granski sindikati do kraja tekuće godine jeste da će ponuditi još par prilika za pregovaračkim stolom socijalnim partnerima sa kojima pokušavaju usaglasiti sadržaj kolektivnog ugovora, a oni su vlada federacije, elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnici uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ukoliko dođe do konsenzusa, to bi značilo povećanje osnovice za 8%, što bi se tvrde u sindikatu odrazilo na rast prosječne plaće koja se trenutno kreće od 1050 do 1400 maraka. Naše stručne radne grupe su došle do zaključka da su prosječne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine u tom vremenskom periodu periodu primjene aktualnog kolektivnog ugovora porasle za 8% i na osnovu toga smo mi i bazirali svoj zahtjev prema vladi i elektroprivredi Bosne i Hercegovine i potpuno smo sigurni da je on, s obzirom na uslove u kojima se radi i djeluje, opravdan, skroman i realan. Dosta prašine podiglo je povezivanje povećanja satnice sa korekcijom cijene električne energije. Iz sindikata, prateći ugovore koje elektroprivreda potpisuje sa potrošačima, vidjeli su da se odustalo od toga i nisu saglasni da se eventualna poskupljenja u ovoj oblasti povezuju sa njihovim zahtjevima. Mi nikada nismo pokušali graditi taj svoj dio sreće na način da to nekoga dovodi u jednu neugodnu i nezavidnu situaciju. Treba svakako voditi računa o potrebama privrede i stanovništva, ali definitivno bez obzira na sve to, mi od tog zahtjeva sigurno nećemo odustati, bez obzira na ono sa čime se suočili u narednom vremenu ispred nas. Tako da može se kazati, ovo je najočigledniji primjer da itekako, ako iko smatra tu cijenu električne energije povoljnom, ima je i konzumira je isključivo zahvaljujući rudnicima i angažman koji rudnici pružaju u energetskom sektoru u Federaciji Bosne i Hercegovine i ovakvi kakvi su. Ukoliko ne dođe do kompromisa, Skupština i Upravni odbor samostalnog sindikata radnika rudnika u Federaciji do kraja godine bi izvršili najavu generalnog štrajka koji bi mogao nastupiti polovinom januara naredne godine. Ukoliko do toga dođe, uz 8200 radnika, mogli bi se priključiti članovi drugog granskog sindikata, pa je realno zaočekivati da će u štrajk stupiti 11200 radnika, poručili su iz sindikata rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine.